Kad satem tunđina moje srce zauči, ja dotaknem mislima tvoje lice plačući, nije samo salavat dokaz da te volimo, trebamo i djelima sunnet tvoj da slijedimo. Muhammede Mustafa, dal će moja maštrafa makar kaplju s izbora zahvatiti kepsera. Ehatem el-Embija, ima li jedna kapija koja pušta griješnike pokajanju putnike? Allahumma salli ala Muhammed, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammed, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Na svakome namazu ja Allaha zamolim, da ti koji bragi mu se najbolje dodijeli, Allahovim rahmetom spas u tvome šerbatu, tvoje ime šapuće u tunđina salatu. Makar kaplju s izbora zahvatiti kevsera. Ehatem el-Embija, ima li jedna kapija koja pušta griješnike pokajanju putnike? Allahumma salli ala Muhammed, ja Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi.